E, možete li pojasniti šta i kako se uči i ponavlja kada mu jezin uči ezan? jedno interesantno i lijepo pitanje, pošto često čujemo učenje zana, šta čovjek treba da a, praktikuje kada se uči ezan. Allaho poslanika ali se rato hadisu kaže kada čujete učenje ezana, ponavljajte za njim i govorite ono što govorimo ezin. Tako kada mu ezin kaže Allahu ekber, Allahu ekber, mi ćemo kazati Allahu ekber, Allahu ekber. Kada kaže ešhedu in la ilaha illa Allah, in la ilaha illa mi ćemo ponoviti za njim ešhedu in la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. значي كمplete ازاً، پنابلا موزا مايزينهم، اسهم ريت على الصلاة، هيا على الفلاح، تداش يمگورتي الله حول ولا قوة إلا بالله. زناتي تيلي ازاً، على الصلاة، هيا على الصلاة، على الفلاح، على الفلاح، ولا قوة إلا بالله. ولا قوة إلا بلا. كالمواذن، زابشي سوشي مزانة، دونو سيمسرات، نبوشي بوسانك، علي سلات وسلام. إن أكون توجع أوشي مو نبوزنا، تدوزا، بوشي بوسانك، علي سلات وسلام. زاكوي أوبت أوبتشا، دونكوي بودي ردو نوشيو. داشي الله بوسانك بيتي، شفاجية، نصو يمدانو. الله رب هذه الدعوة التامة، والصلاة القائمة، آتي محمدا، الوصيلة والفضيلة، وبعثهم مقاما محمودا، الذي وعدت. ima i rivajet inneke la tuhliful mi'ad koji se također može izgovarati. <clears throat> Tako da, to je ono što je vezano za uh, ponavljanje za mu edhinom. Kada učimo evin, mi ponavljamo za njim sve ono što on govori, osim kada izgovara riječi hajja ala salah, hajja ala falah, tada kažemo la hawle wa la kuvota illa billa, kada završi donijećemo salavat na Božijeg poslanika, ali se letu wasalam, nakon toga proučiti spomenutu prijethodno citiranu dovu. <clears throat>